إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد دوشتم دو شيستوك حديثة od 40 nevi hadisa, hadis koji govori o savjetu, nesihatu i iskrenom odnosu. Iako hadis na prvu onako djeluje bezazlen i ono, ne nešto posebno, vidjet ćemo da je hadis itekako bitan i da iz njega možemo razumjeti, zaključiti i izaći sa velikim znanjem, korisnim znanjem za naš život. Tekst hadisa je sljedeći. An Tamim Dari, an Nabi sallallahu alaihi wa sallam, kal, od Tamim Dari, ja se prenosi da je vjerovjesnik sallallahu alaihi wa sallam rekao, edinu nasiha thalathe, rekao, vjera je nasihat, odnosno vjera je savjet i iskren odnos, jedno i drugo istovremeno. Kulna aliment, pa smo rekli, kome? O Allahu poslaniće, ja Rasulallah, kale pa je on odgovorio, lillahi vali rasulihi vali kitabe, vali rasulihi vali aimetil muslimin, lillahi vali kitabe, vali rasulihi vali aimetil muslimin, va ametihim rvahu muslim. Kaže Allahu, njegovoj knjizi, njegovom poslaniku, imamima muslimana, odnosno vođama muslimana i običnim muslimanima. Hadis, znači, bilježi muslim u svome sahihu, prenosi se od Ebu Dauda da rekao hada al hadith wa ahadu al hadith alati yaduru alaiha al fiqh, kaže ovo je jedan od hadisa na kojem je zasnovan fiqh. Možemo poslije razumjeti šta znači ove njegove riječi kada prokomentarišemo hadis. Prenosi se također od Hafsa Ebu Nuajma da je rekao hada hadithu lahu šanun, zekara Muhammed ibn Aslam tusi ennehu ahadu arba'i din. Kaže, ovaj hadis je jako bitan, kaže, prenosi se od Muhammeda Aslama tusi, da je rekao da je ovaj hadis jedna četvrtina vjere. Odnosno, ovo što je došlo u hadisu, savjet. Vidjet ćemo poslije da se ne može samo prevesti ovo savjet i sa jezičke strane i sa terminološke, da je vjera samo savjet, nego da bi se razumjelo ovo što je došlo u nastavku, nego i da se odnosi na iskren odnos, a to ima osnovu u arapskom jeziku u značenju riječi nasiha. Spomenut ćemo to poslije, inšala. Prije toga samo da navedemo da nasihat, odnosno savjet, kod nas se tako prevodi savjet, da je to spomenuto u mnogim kuranskim ajetima, poput toga kada Hud, alejhiselam, kada se obraća svom narodu, kaže u Belegu komrisalati rabbi, ja vam prenosim poslanice svoga gospodara. Objavu. U ane lekum nasih on emin, a ja sam vama nasih. Ja vama, znači, emin sam, pouzan sam i nasih, znači, iskreno vam dostavljam ovo, dajem kao savjet. Znači, nema od ovog ništa. Nego od moje iskrenosti je to da vam dostavim ovo, jer vi imate u tome koristi. Vidjet ćemo poslije u definiciji šta znači nesiha, da i tekako ima smisla što je došlo u kuranskom ajetu. Slično to kaže Salih alejhi selam, ja kao mi lekade blagtukum risalete rabbi, o narode moj, ja sam vam dostavio risalu poslanicu moga gospodara, vane sahtu lekum, i posavjetovao sam, bio sam iskren prema vama u ovome što sam dostavio. Walakin la tuhibbune nasihi, međutim, vi ne volite one koji savjetuju, koji su iskreni. I zaista to tako. Ljudi ne voli iskreni, ljudi ne voli one koji posavjetuju, iskreno te posavjetuju, znači pravim, istinskim savjetom, ono što bi sebe savjetilo, savjetuju drugog. Obično ljudi više voli oni koji im podilaze ulizice i tome slično. Dobro. Što se tiče savjeta, mimo ovog hadisa, što se tiče nusha i savjeta, došlo je i drugi hadisa, mi ćemo navesti ovdje neka 3-4 hadisa, druga, kao neki uvod u ovu temu, ali ima veze sa hadisom, a to je da imamo dvije skupine hadisa su došli. Jedna skupina hadisa je došla u kojoj se spominje savjet namjesnicima muslimanskim. A u drugima je došlo savjet
znači savjet, odnosno pardon, ovaj prvi hadisi, znači savjet od običnih muslimana prema namjesnicima, vođama, a u drugom vrstu hadisa obrnuto. Savjet od namjesnika njihovim podanicima. Pa prva skupina hadisa, nushul lil muslimine umumen, a to je u stvari znači, savjet znači, uopćeno muslimanima, kaže hadis, hadis bilježe ga Buharija muslim sva dva sahiha od Džerir ibn Abdullaha, da je rekao ba ja tu nebije, kaže dao sam beju prisegu od vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem ala iqami salati, na obavljanju namaza, bo i ta i zekati, da će dao zekat, znači dao beju prisegu da će obavljati namaz, da će davat zekat, wa nushi li kulli muslim, i da ću upućivati savjet, savjetovati, biti iskren prema svakom muslimanu. U smislu dostaviti ono što imam znao od vjeri. On ne bih uredite, a ne bih sallam sallam, da je rekao, od reći se prenosio da je vjerovisnik sallam sallam rekao, hakon mu'mine, ali mu'mine site. Pravo mu'mina, kod mu'mina je šest stvari. Pa kaže, dekara minha, pa je od tih šest stvari spomenuta jedna vizan za savjet, a to je, vajda sensahake, fensahlehu. Kada musliman traži od tebe savjet, znači daj mu savjet. Propis ovog savjeta je istihbab, mustahab, znači nije važib. Ako neko od tebe traži savjet, nije važib da mu dadneš savjet, nego je mustahab. Iako došlo ovo naredbo dano u formu, znači drugi šerijski tekstovi ukazuju da je, da ovo nije važib, nego, da, to se odnosi znači bilo ko od nas, ako od drugog traži savjet, bilo čemu, znači u privatnom životu, u poslu, u biznisu, u vjeri i tako dalje, mustehave da mu daš savjet. Ako si kompetentan i ehle za to, znači ako možeš da savjet i možeš ga koristiti. To se odnosi također i na učeni. Ako neko traži savjet od učene osobe, znači njemu nije važiv da ne savjet. Jedno je pojašnjenje propisa, jedno je savjetovanje. Jedno je komentar sanje. Pita za propis toga i toga, to je jedno i to učeni ljudi su obavezni da dostave ljudima. Međutim, savjetovanje, jer savjet osoba može prihvati, ne mora prihvati. Može čut i znači raditi po njemu ili ne raditi po njemu, ima širine u tome. Za razliku od šerijskog propisa, za razliku od znači nije isto, znači fetva na šerijski propis i savjet. A komentar se još nešto drugo je. Dobro, druga vrsta hadisa koja je došla, a to je savjet namjesnicima. Od Ebu Hurajre radijallahu anhu se prenosi da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao inna Allaha, za ovaj prije hadis, malo prije što sam rekao hadis, bilježi ga muslim svoje sahihu, ovaj pravo muslima kod muslimana šest stvari, mada taj hadis ima više formi i došao u drugim rivajetima. Treći ovaj hadis od Ebu Hurajre, hadis također bilježi muslim svoje sahihu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao inna Allaha yarda lakum salata, Allah je šanu zadovoljan vama da činite tri stvari. Jarda lekum en ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a. Zadovoljan je da vi njega obožavate, da činite širk. On ta'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, i da se čvrsto držite Allahovog ušeta, znači Kur'ana, Sunneta i slijedite Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, wa la tafarraqu, da se ne razilazite u vjeri. Wa antu nasihu men wallahu mullahu amrakum. I da savjetujete onog koga je Allah dželešanu učinio da vas predvodi. Ovdje znači riječ o savjetovanju namjesnika, da je važib muslimanima da, mu, da ga savjetuju. Vidjet ćemo poslije na kraju ovih govora na koji način se dijeli savjet, kako se daje savjet. Od Ma'had ibn Jesara, također Jesara se prenosi u hadisu Mutefeku na Lehi, da je rekao ma min abdin jester'ihi Allahu re'ajje, kaže nema roba, kaže koja onda šanu dadni da bude namjesnik podanicima. Thumme lem yuhitha binasihata. A zatim taj namjesnik ne savjetuje svoje podanike. Ne savjetuje čemu? Ono što je obavezan po pitanju vjere. Illa lem yadkhul jannah. A kaže u protivnom, kaže neće ući u džennet. Znači ovo je vezano za samog namjesnika, da on mora savjetovati svoje podanike. Dobro. Naravno, ovdje kad govorimo o savjetu, ovdje ovaj, savjet se može odnositi na dunjaličke stvari, može odnositi na vjerske stvari. Dobro. Uglavnom, vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem u ovom hadisu, hadisu o kojem mi govorimo, kaže da je vjera savjet. A mi znamo, dosta smo imali hadis od Džibrila na početku.
u kojem je došlo da, da je Džibril u liku čovjeka došao, pitao poslanika sallallahu alejhi ve sellem šta je islam, šta je iman i šta je ihsan. Pa je on pojasnio sve troje, pa je na kraju, kada je poslanik sallallahu pitao Omera, znaš li ko je ovaj čovjek, pa mu je odgovorio na to i rekao, kaže, hada Džibrila, tako mi anima kundineko. Kaže, ovo je bio Džibril, došao da vas pouči vjera. Znači, te tri stvari koje je pitao Džibril, to je vjera. To su, znači, to su ta tri stepena islama. A ovdje u hadisu imamo edinu nasiha. Vjera je nasihat. Što znači da savjet obuhvata sve tri stvari. Savjet obuhvata, znači, i islam, i iman, i ihsan. Shodno hadisu Džibrila. A to u stvari drugim riječima, kao što kaže Ibn Ređeb, jer se vraćamo na njegov komentar, vraćamo se komentar Ibn Ređeba, znači ona skraćena verzija njegove knjige Džamil Ulum al-Hikem, jednog od najboljih komentara 40 nevevi hadisa, odnosno 42 hadisa. Kaže Ibn Ređeb, kaže fejnen nusha lillahi jaqtedi qiyam bidaj vađibati, kaže savjetovanje Allaha. Ako to možemo prevesti tako u stvari, ne mislite na ove, iskren odnos prema Allahu Dželešanuhu obavezuje qiyam bi edai vađibati, znači obavezuje da osoba izvršava njegove vađibe. A da ekmeli vđuhi, znači na najboljim, najpotpunijim obliku. U ome qamel ihsani, i kaže ovako u ome qamel ihsani, a to je kaže na stepenu ihsana. Da obožavaš Allahu Dželešanuhu kao da ga vidiš, ako ti njega ne vidiš, on tebe vidi. Kaže fela yakmulu nusku lillahi biduni zalik. Kaže neće biti potpun savjet, ono iskren odnos prema Allahu Dželešanuhu bez toga. Vola je teta zalik biduni kemal mahabbati vađib mustahaba. Kaže to se ne postiže osim sa potpunom ljubavlju koja je vađib i koja je mustahab prema Allahu Dželešanuhu. A to kaže, a to vodi dalje, kaže ijtihad fi taqarrubi ilayhi bi nawafil ta'at. A to kaže zahtjeva dalje da se trudimo u činjenju dobrih djela sa kojima se približavamo Allahu džanu, odnosno misli se na nafile, dobrovoljna djela koja nisu vađib. I ostavljanjem harama i mekruhata, i ono što je mekruh. To je što se tiče znači savjeta, odnosno iskrenog odnosa prema Allahu džanu. A sada se vratimo na tumačenje šta znači nasihat. Šta znači nasiha, znači s jezičke strane kako ga definisati, a onda da prokomentarišemo ovo sve što smo imali u hadisu. Kako može biti savjet, odnosno iskren odnos prema Allahu, prema Kur'anu, prema poslaniku, prema namjesnicima muslimana i običnim muslimanima. Riječ nasihat, to je riječ koja ima značenje, uopće značenje, znači i radetul hajri lil mensuhi lehu. Nasihat, savjet znači da želiš dobro ono koga savjetuješ. Znači, ako te neko traži savjet od tebe, znači ti sa onim što ćeš njemu dati u savjetu, moraš u tom savjetu njemu da daš ono u čemu je hajr za njega. To je savjet. Naravno, shodno tvojom procijeni, tvojom mišljenju i tako dalje. Sa jezičke strane, ovo definiciju spomenuo Al-Hatabi, da to znači nasihat. Znači, ta riječ znači, znači da želiš dobro ono koga savjetuješ. I u stvari to se ne bi zvalo nasiha, ne bi se zvalo savjet ako mu želi zlo. Znači, ako te neko traži od tebe savjet, ti ga posavjetuješ kontra tom, to nije savjet. To je smijavanje, to je pravljenje budalom, ili tako? Savjet može biti jedino ako zaista želiš mu dobro, zaista želiš hajr. Zaista si iskren prema njemu i želiš hajr kao što ga želi u sebi. Recimo, zamislite osobu neku da je zalutala na nekom mjestu, u nekom dijelu grada i dođe sretni druga osoba muslimana i kaže njemu, molim te, tražim tu instituciju, traži od njeg da ga uputi, da mi daš savjet kako da dođem do tog mjesta. I ovaj njega posavjetuje obrnuto, namjerno, suprotnom pravcu. Kad se hodao, hajde hodaj još malo, nahodaj se. Jel se može zato da je dao savjet? Znači, to je smijavanje, to pravnje budale u neko. Tako isto u bilo kojoj stvari. Neko ti traži savjet i ti, znači, ti njemu daš odgovor onome što ne bi sebi dao odgovor, što ne bi sebe posavjetio da tebi tako treba nešto. Znači, moraš baš biti, znači, iskren da mu želiš hajr u ono što mu kažeš. Po tvojoj procjeni, po tvojom mišljenju, jer tebe pita. Čim od tebe traži savjet, znači, stalo me do tvoga mišljenja, tvog stava, tvoga iskustva i tome slično, tvoga znanja. A u stvari riječ savjet u osnovi znači hulus, znači hulus znači pročišćavanje. Kaže nasahtu l'asele, pročistiti med, kaže eza halastehu mine šem'i. Kada pročistiti med, kaže od voska. Odvojiš onaj vosak od meda i ostaneš sami med, to znači
riječ nesahtul asel, kad preveli kod nas, posavjetovao sam med, šta odvodio sam ga od voska, a stvar ne mislim, nego pročistio sam med. I zato savjet u osnovu znači pročišćavanje. A ovdje značenje, da sad krenemo, da primijenimo na ovih 4-5 stvari koje spomenuti ovdje. Savjet prema Allahu Dželešanuhu, u ovom slučaju bi znači ne savjet, nego ne možemo mi savjet, kako ćemo mi savjetovati Allahu Dželešanuhu, to je smiješno, kako ćemo mi savjetovati Allahu knjigu, kako ćemo mi savjetovati poslanika, šta mi imamo savjet poslanika, poslanik sam bio, živi, umro, šta ga imaš savjetovati. Znači ne ide ta riječ nikako u tumačenju savjeta. I zato znači hadis nije ispravno prevesti da kažem samo vjera je savjet i da se spomine u ostalo. Ne, vjera je i savjet i iskren odnos. Jer onda jedino ima smisla prevesti ovo što je ostalo. Znači, savjet prema Allahu Dželešanu, odnosno misli se iskren odnos prema Allahu Dželešanu, pravi, istinski odnos prema Allahu Dželešanu je šta? Sihati i etiqad fi vahdanijeti. Znači, ispravno vjerovanje o njegovoj jednoći. Odnosno, ihlasu nijeti fi vahdanijeti. I biti iskren u ibadetu koji se čini upućenjem. To je znači iskren odnos prema Allahu Dželešanu. Znači, ispravno uvjerenje, iskren odnos prema ono što je njegovo pravo kod nas, kao njegovi stvorenja. Šta bi značilo savjet prema Allahovoj knjizi? Odnosno, iskren odnos prema Allahovoj knjizi, vjerovanje ono što je došlo u njoj i rad po njoj. Iskren poslaniku, nesihat prema poslaniku, znači iskren odnos prema poslaniku, znači vjerovanje u njegovo vjerovjesništvo i poslanstvo. A to obavezuje da mu se bude pokorno ono što naredio i da ostalo ono što je zabranio. Ako istinski vjeruješ ono sa čim je došlo da je hak, da je istina. Šta znači nesihat? Savjet umume muslimanima, znači običnim muslimanima, svim muslimanima ostalim, jer šaduhu ima mecaliha, odnosno da je uputiš na ono što je, ima korist i na dunjalku i na ahiretu. To je iskren odnos ujedno. To je i savjet, iskren odnos prema njima. Drugim riječima, vidjet ćemo na kraju da u stvari da ovaj hadis je jako bitan i doći na njegov stepen i ovako se ophodi prema ljudima da i budeš savjetnik, iskren se ophodiš prema njima, odnosno da im želiš hajr. To je jedan najveći stepen imana i vjere, poimanja. Da ti je stalo da voliš da ljudi žive u imanu, da su vjeri, da praktikuju vjeru. Da ti je stalo da ljudi obožavaju Allaha Dželešanuhu. I da to je jedan od najbitnijih ciljeva. I da svoj, još ako tome posvetiš svoj život i ulažiš svoj metak na tom putu, znači to su već vrhovi nad vrhovima. A doćemo do toga, inšala. Kažu neki učenjaci, ovdje Mirađa prenosi, kaže, imamo tefsir nasiha, kaže univerzalno tumačenje nasihata, kaže, inajatul kalbin mensuhlehu, kaže u stvari da vodi, tvoje srce vodi računa onome do koga ti je stalo da dadiš savjet. Znači, srcem si vježan za njih. Zaista ti je stalo, zaista ti je stalo, znači da mu daš ono što je najbolje za njega. A tu, kaže, može se odnositi, u osnovi, znači, može se odnositi, kaže, na farzove i na nafilu. Kako na farzove? Kaže, imamo iskreni savjet koji je muftarat, koji je vađa, koji je farz. Kako farz? Znači, u izvršavanju onom što je obaveza se izvršiti. Znači, da savjetuješ čovjeka, budiš iskren od njemu i da mu kažeš, recimo, koji bi bio savjet iskren odnos prema roditeljima, prema djeci, kada djeca već uzaznaju, postanu razumna bića. Koji je najbolji savjet prema njima? Šta? A da put je vjerujem, kaže, ovo vam vađe u životu, ovo vam je život. Moraš klanjati, lažeš, moraš obožavati, lažeš, činiti tvoj ibadet. To, znači, to je najiskreniji savjet, da ga poučiš vađima, farzuma, vjeri. Nema boljeg savjeta. Nema iskrenijeg odnosa roditelja prema djeci, znači, a da mu to dostavi. Znači, to je bitnije od imetka, od dobre kuća, od dunjalka koje ćemo dati, od dobre škole i tome slično. Najbitnija stvar da ga uputi da robuje Allahu Dželešanuhu. A to kako će živjeti, od koga će živjeti, tako dalje. To je stvar promjenjive. Dunjalka je promjenjiv. Znači, to je taj savjet, odnosno iskren odnos koji je vađib. Farz. I druga stvar obrnuta, da ga upozori što je haram. Što može narušiti vjeru. Što zbog čega može biti kažnjen na ahiretu, od poznatih harama, redom da se krene, od ostavljena namaza, od zinaloka, od krađe, od tih neki, Ibn Ređib navodi tamo, pardon, Zehebi navodi u svojoj knjigi Kebair, veliki grijesi, 76 velikih grijeha. To je ogroman broj velikih grijeha, sve sa šerijskim argumentima, Kur'ana i Sunneta i govorimo o lemi. To je velik broj velikih grijeha. Ono ostalo su mali grijesi, koji isto haram, samo su mali grijesi. Znači, brišu se sa dobrim djelima. Dok veliki grijeh, valja učiniti teubu za njih kad se čini on. To je mnoštvo grijeha.
a došli u šerijetskim tekstovima. I treba to upoznati, treba upozoriti, jer smo ovdje to malo prije navio primjer, roditelje prema djeci. I obrnuto, djeca se prihvate, vrate se vjeri, imaju roditelja koji nisu u vjeri. Šta je najbolje što mogu učiniti prema njima, najiskreniji odnos, najbolji savjet da im daju? Znači da i na mudar, pametan način postepeno navraćaju vjeru. Nema boljeg savjeta. Sve ostalo mogu biti neki sporedni putevi do tog istog cilja. A onda imamo niži stepen, ovo je znači ono što je farz. Što je farz da savjetuješ, da imaš iskren odnos prema ljudima. I to je prava iskrenost. To je prava iskrenost. Skoro mi je bilo došlo jedno pitanje, ima sad sjec ima veze s ovim, s ovom temom, kaže osoba, pita, kaže kako ću se ja osjećati ako ja kao vjernica završim u džennetu, a moji roditelji koji ne klanja, drži se vjeri i tako dalje, moji bližnji, rodbina i tako dalje, oni završi u džehennemu. Zar će meni biti lijepo i zadovoljstvo u džennetu, a moji najbliži roditelji završi u džehennemu, jer nisu klanjali, nisu vjerovali i tako dalje. Mogu li se ja osjećati lijepo i zadovoljno u džennetu bez svojih najbližih? Imam šubhu oko toga. Kako da se odgovori? Pa eto, neko poslije može kad završimo da nam odgovori na ovo pitanje. Savjet koji je mustehab, a to je da se savjetuje na nafilu. To je već malo blaži stepen. Blaži stepen u smislu neko praktikuje farzove. Kloni se harama, pa ti ga savjetuješ da radi određene dobrovoljna djela. Da ne troši vrijeme bez veze, da ne ubija vrijeme sa igricama, telefonom i glupostima, nego radi dobra djela koja je na fila. Sa ibadetima razradi, dobrim djelom razrazni. Čini hajr. Zaradi što više. Ali nije na stepenu farza, nije na stepenu harama ostavljanja, nego na stepenu dobrovoljnih djela. E sad da krenimo ovdje redom što je došlo u hadisu. Da malo preciznije pojasnimo. Savjet Allahove knjizi, kako došlo ovdje. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, vjera je savjet. Tri puta ponovio to, pa ga pita, pa odgovorio, kaže savjet lillahi, Allahu dželešanu, odnosno misli se iskren odnos prema Allahu dželešanu. Mi smo govor malo prije spomenuli smo po pitanju Allahu dželešanu, da se to prvenstveno odnosi na izvršavanje, znači vađiba. Znači ono što je došlo u šerijetskim tekstom, prema Lašanu, znači iskreni odnos, izvršavanje vađiba, ono što nas on obavezao i traži od nas. A da bi to znali, moramo naučiti vjeru. Moramo, znači, čitavati, slušati predavanje, gdje god možemo steći znanje, da bi znali šta je vađib, šta je haram i tako dalje, šta je nafila, moramo to izučavati. Znači, iskreni odnos prema Allahu dželešanu zahtjeva to od nas. Znači, da naučimo ispravno akidu, da budemo iskreni u ispoljavanju vjere i da izvršavamo vađib, da se klonimo harama, da činimo na filos, približavamo Allahu dželešanu sa dobrim djelima i tako dalje. Da sve to znači, moramo učiti. Nije to samo naučimo jedno, aha, treba tako u redu, a i dalje živiš kod džahil, ne znaš osnovne propise vjere. A to se postepeno stječe. Znači, to ne može preko noći doći. Znači, mora osoba postepeno lako da uči. I zato ono što smo imali tri načela, da, znači, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem 13 godina bio u Meki, pa su se učvršćavali na akidi, pa poslije toga su došli propisi. Kad su učvrstili na akidi, na la ilaha illallah, na ljubav prema Allahu dželešanu, na razumijevanju la ilaha illallah, onda kad su došli propisi halala i harama, on su sam prihvatali. Kao što kaže Aisha, da je došlo obrnuto, da je odmah došlo haram vam je krmetna, svinjetna, haram vam je alkohol, haram od ljudi, nije ništa, neću ništa nikako, iz inata. Takvi su ljudi, kad nema imana, odbija automatski, kao kod nas na ovdje kad dođeš Bošnji, kažeš moraš ovdje, šta neću nikako, nek, u dnu, sred dženam, ovdje neću, jer to, znači, kao inat, on misli kao sad to neka fora. A što tako odgovara? Nije to što on Bošnja, on nema imana, to odgovara svako drugi ko nema imana. Znači, mora narasti iman, mora razumjeti to što se radi da bi to prihvatio. Dobro. Tu smo već spominjali znači iskren odnos prema Allahu dželešanu. Što se tiče iskrenog odnosa prema knjizi Allahovoj. Nesiha, rekli smo, znači, u ovom hadisu, da se misli na iskren odnos uz, naravno, i savjet. Iskren odnos prema Allahovoj knjizi, šta se misli tu? Da volimo Allahovu knjigu, volimo Kur'an, da je cijenimo i veličamo, da znamo da je to Allahov govor, da nam je jaka želja, da izgaramo želje, da razumijemo Allahov govor, a to znači da tu u praksi i radimo, da čitamo Kur'an, da čitamo tefsir, da čitamo prijevod,
u prijevodu Kur'ana, u značenju, da se družimo s Kur'anom, da ne može proći dan da mi nešto s Kur'ana ne pročitamo. Znači, i same riječi na arapskom koji razumijemo, ne razumijemo, i u tefsiru tumači, jer Kur'an nije došao šifriran nama da ga onako ponavljamo, nego cilj ono što je zapisano da to razumijemo, da radimo po tome. Znači, znači kada bi povredilo Kur'an istog sa receptom koji doktor daje, zamisli da neko ode ljekaru i dobije recept kod ljekara da taj recept ode u apoteku, digne lijek da ga primijeni na sebe. I zamisli on dobije recept i onda ode s receptom i okači ga sve kod kuće i čeka da ga recept izliječi. I no, to je ono što prepisao, napisao, ocijenio mi šta mi je, dijagnoza i recept. To je bilo smiješno, tako lud, puko, hajmo Jagomir, nije u redu. Jel' tako? Šta mu fali? Fali da odje da primijeni to, znači. E tako isto Kur'an, došlo u Kur'anu zapisano, treba sad to razumjeti i otići primijeniti život potrebno. Tek onda ima efekta. A imat Kur'an tamo u fioki, neko na kredincu, zamotan, peškire, ovo, ono, pare, u njeg stavlja to, to samo kazuje da se rijetko i kad otvara, da se ne otvara, se tu čuvaju najskrivenije stvari, gdje djeca neće zavirti. Znači, iskren odnos prema Allahovoj knjizi, u stvari druženje sa Allahovom knjigom. Da se čita, mi sad da imamo i tefsira, prevedeni tefsiri. Znači, ima raznoraznih knjiga koje govori kuranskim ajetima. Da se ta, znači, ljubav prema Allahovoj knjizi, Allahovim riječima, da se ona vidi u našem životu. Znači, da ne zamislimo čovjek provođemo čitav život kao vjerni, 20, 30, 40, 50 godina provođe, nije nikad pročio čitav Kur'an, ni u značenju, osnovno poimanju, ne zna šta sadrži, šta, o čemu se govori Kur'an i tako dalje. To je velika nemarnost, a ima vremena za sve budaleštine ovam, za sve vremena nađe, za raznorazne razonode, za familije, za pola, bilanske porodice, ovo ono i tako dalje. I onda se nada hajru. Znači, iskren odnos prema Allahovoj knjizi je to. Znači, ako si iskren prema Allahovoj knjizi, znaš da je vahij, da je objava, da je Allahov govor, pa to se mora pokazati tvojim djelom, da voliš Allahovu knjigu, da se družiš sa njom, da radiš ono što je došlo u njoj. Znači, a pazite, od veličine Allahove knjige u tome, zaista, oni koji znaju arapski jezik, koji izučavaju i bave se, što god više čitaš, kad god ponovo čitaš Kur'an, uvijek doživljavaš na novi način Kur'an. Ne možeš se zasjetiti od Kur'ana. To je nevjerojatna stvar. Ovo nije priča za malo djecu, ovo je nevjerojatno. Znači, ovo su najveći učenjaci. Ibn Tejmije kaže, znate koji je bio šejh Islama, Tejmije u islamu, u znanju. I on kaže, na kraju se učena osoba najviše smiruje s Kur'an, i uživa u Kur'anu, ljepoti Kur'ana, ljepoti riječi. Jer nije, znači, nadnaravnost Kur'ana ne dolazi samo toga sa strane, samo tamo ni arapskog jezika, ni propisanog, nego ukupno, to je Allahova riječ. Znači, mnoge stvari, znači, trebaš pročitati 5-10 puta, jedan te isti ja da bi na kraju skontao neku stvar koju u prvom momentu nikad ne bi skontao. U tom je veličina Allahove knjizi, Allahove riječi. A to od nas traži neprestano druženje sa Allahovom knjigom. Dobro. Znači, onaj ko hoće da bude iskren prema Allahovoj knjizi, znači, mora da se potrudi da razumije šta je u njoj. Da radi onom što je došlo u Allahovoj knjizi, Allah šano traži od nas, naređuje nam. A naravno detalje propisa vjeri su pojašnjeni u sunnetu Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I naravno takav ahlak jede ponašanje prema Allahovoj knjizi ukazuje svoju na pravu istinsku ljubav prema, odnosno iskren odnos prema Allahovoj knjizi. A imamo onaj takozvani odnos Kur'anu, heđer Kur'ana. Heđer Kur'ana, heđer znači ignorisanje Kur'ana. Ignorisanje Kur'ana znači da ga ne čitaš nikad. Ignorisanje Kur'ana znači da ne znaš šta je u njemu. Znači, jedno je da ga ne čitaš, osim za Ramazan, ono malo. Ne čitaš nikako. Drugo, ne vraćaš se na Kur'an, ne tražiš propise, nije ti izvor života što je došlo u Kur'an. To sve vrste heđera, ignorisanje Kur'ana. I to je došlo u kur'anskom ajetu. Znači, da postoji ignorisanje Kur'ana. I to se dešava mu'minima, vjernicima. Zamisli, čovjek vjernik, i on ignoriše. Kako ignoriše? Pa zato što se ne druži s Kur'anom. I ono što ga uzme u ruk ne razumije šta ga uzme, ne zna šta čita. A što ne zamislio, tako musliman sebi ne smije dozvoliti. I to je ovo ovdje što se kaže, iskren odnos prema Allahove knjizi. Nakon toga iskren odnos prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Za vrijeme života šta? Ono što su radili ashabi. Znači da ulazi maksimalno trud u pokornosti njemu, u pomaganju njegove vjere, kao što su radili muhađiri i ensarije, u ulaganju imetka, žurenju, izvršavanju onog sa čime on došao od vjere i tome slično, ali to je završeno. Šta nam ostaje? Nastaje nakon njegove smrti, za nas. Znači, a šta to znači? Da se bavimo njegovim sunetom, da izučavamo njegov sunet, da prvo proučimo njegov život, ahlak, adabe, kakav je bio, da cijenimo, veličamo ono sa čime on došao, a onda znači da budemo ljubomorni na njegov sunet,
da u stvari da se ukrasimo svom životu sa njegovim sunnetom, na ispravno razumijevanje, kako su poučili i kako su nam pojasnili imami ovog umeta. Znači da imamo ljubomore, da imamo srđbe radi Allahovog sunneta i da živimo po njemu. A sve to se to desilo. Znači moramo iščitavati, moramo razumjeti, moramo znati mustalahul hadis, moramo znati hadise, moramo znati knjige gdje, gdje su sadržani hadisi, gdje su zapisani. Odnosno to zahtjeva od nas da se družimo sa sunnetom Allahov poslanika. Znači da, u hadisima, to smisli na hadise. A vjerujte, onaj ko se druži sa hadisima Allahov poslanika sa vremenom, toliko osoba straste s time. I toliko, a hadisi imaju tu karakteristiku da su realni, stvarni, opisuju stvarni život. Realni, neki umišljeni, nema neki idealni, neko umišljeni tam islam, ko neke bajke, crtani filmovi, to ne. Hadisu, opis života poslanika sa sallallahu alejhi ve sellem je nešto realno, gdje su živjeli. Stvarni život, gdje se žele razne stvari. Od bolesti, od smrti, od ratovanja, ubijanja, premještanja, ovo, ono, sve, to je život. To se i nama dešava kroz život. Osoba kad to razumije, a onda sve to provuče sa osnovnim smjernicama, principima koji su došli u sunnetu i u Kur'anu, znači onda on tek istinski doživljava i sunnet i ono što je došlo u vjer. A šta to od nas zahtjeva? Od nas zahtjeva u stvari da se družimo sa knjigama u kojima je zapisan sunnet, da izučavamo sunnet, da se trudimo ono što naučimo da primijenimo u praksi. Da što znamo hadisa da primjenu praksi, znači i to od onih bitnijih stvari, kao što mi sad izučavamo najbitnije hadise iz vjere poslanika, sam sedno, to je 50 ovih hadisa, 42 neveja, 8 koje sakupio Ređeb, znači to je neko jezgro hadisa, pa onda dalje proširuješ, učiš druge hadise. Znači na takav način da proširuješ i da ne budeš, da se ne zasjeti sa time. Znači ogroman je broj hadisa, vi znate koliko je broj hadisa prenesen, bez ponavljanja. Bez ponavljanja ima oko 12.000 hadisa. Između 5-6.000 hadisa tih koji su vjerodostojni, 4.000 često je vjerodostojni, složen će naziv vjerodostojni. Ono ostalo do 6.000 ima ono koje se razilazi od njihove vjerodostojnosti. To otprilike rezime govora. A oni ostalo hadisa što se nabraja da ima 100.000 hadisa, 40.000 hadisa, knjiga koja sadrži najviše hadisa, to je sa raznoraznim rivajetima. Priča o tome koga je ta tema može pročitati. Ali znači da musliman živi godinama kao musliman tako da ne razumije ove osnovne stvari, kako je prenešen hadis kod nas, na koji način, koliko se trud uloži u to, koja je to bila nauka da dođu ovi hadisi kod nas i ovakav način kako je došeno, kako je dostavljeno do nas, znači to je nešto čovjek kada vidi ovo može biti samo keramet. Znači to je keramet da Allah ženu dadne tim ljudima, muhadisima, mož da ovako nama prenesu hadise. A to je priča za sebe. Pojenta je ovdje, znači iskren odnos prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, znači iskreno prihvatiti ono sa čime je došlo od njega. U smislu znači prvo razumijevanja, učenja, pa sprovođenja, biti pokoran njemu čemu je došlo, ostavljanje ono što je zabranio i konstantnog neprestanog izučavanja, primjenjivanja u praksi. A to govori u stvari, znači u svim sferama života. Znači u sferi privatnog života, javnog života, odjeće, sve što je vezano za naš život, a ne samo za namaz i post. Iskren odnos prema namjesnicima muslimana. A to iskren odnos u stvari da volimo da budu valjane osobe, da su na uputi, da nam je to cilj, da to dovimo njima, da su pravedni. Da volimo iskren odnos prema namjesnicima muslimana, da volimo da se muslimani okupe na jednom, da budu zajedništvo. Da preziremo da se muslimani razilazi, da budu pocijepani, da u stvari obožavamo Allaha dželešanu u pokornosti njima. Naravno, ovdje se vraća na namjesnike koji su u vjeri, koji praktikuju vjeru i tako dalje. Možda je to daleko od naše neke stvarnosti, možemo to razumjeti, ali znači to, na to počinju šerijski tekst. I zbog toga došlo šerijski tekst da nije dozvoljeno izaći, huruđa lal hakim, nije dozvoljeno završiti pobunu. Nije dozvoljeno izvršiti pobunu, napraviti revoluciju, digne se skine vlada, pa makar bio i zulumčar, osim u izuzetnim slučajima. Znači, ako učinio djelo kufra i tako dalje i radi, znači, to detalje toga se izučavaju u posljednim knjigama, govori se o tome. Znači, osnova je tu pokornost njima radi Allaha dželešanu, jer Allah dželešanu nama to naređuje. Ja da ti namene, ti ulahe, ti rasule, o vjernici. Budite pokorni Allahu i budite pokorni poslaniku wa ulil emri minkum i vašim namjesnicima. Ibn Džerir Tabari kaže, ovdje ima razine učenjacima, da li se misli na ulemu ili na namjesnike? Ibn Džerir Tabari kaže, misli se na namjesnike, da se mora njima biti pokorna. Znači, oni namjesnik koji ima vlast u svojim rukama, muslimane. Druga skupina čaka smatra da misli se na ulemu. Treća da i na ulemu i na namjesnike. Jedno i drugo i treće je ispravno. U svakom slučaju došla je naredba, znači,
da onaj koji je pokoran namjesnog muslimana, da je pokoran Allahu i njegov poslanik sam sredio. Mi to još nismo doživjeli, mi to ne razumijemo. Mislimo da je fora samo se buniti. Da je fora samo neke pobune, revolucije, biti lijevi navoj, uvijek nešto kontra. Znači, i da je to, da je to neka dika. Nije tačno. Znači, to moram protiv našeg nosa, protiv našeg ponosa, da prihvat to od vjere i tako se treba ponašati. Znači, moramo voliti da naše namjesnice, naše vođe budu na hajru, na uputi i da nas okupe na hajru, na uputi, a to je kroz Islam se dešavalo. Nije to nešto izgubljeno. Nije to neko kaže, to je bilo prve halife, selam alejkum. Nije tačno. To se može desiti. Dešavat će se do sudnjih dana. Iskren odnos prema muslimanima. Da voliš muslimanu ono što želiš samo sebe, kao što je u tekstu hadisa, doći na taj hadis poslije. Da mrziš, da se desi njemu ono što mrziš, da se desi tebi. Da si samilosno prema njemu. Kad je njemu se desi nešto ružno, da ti se osjećaš sa njim, da se razološtiš. Da ga poštuješ, da ga cijeniš, da se raduješ njegovim radostima. Da mu budeš na pomoći kad mu treba neka pomoć. Da ne nanosiš štetu. Da ne iskorištavaš njegova teška stanja. Znači, sve to govori, znači, tvoj iskren odnos prema vjerniku, prema muslimanima. Iskren odnos, a i savjet. Savjet ovdje ima jedna stvar, pitat pa vam dadniš savjet. A ima drugo, iskren odnos prema vjernicima. Kako ti imaš iskren odnos prema vjernicima kad mu zulum činiš? Gibetiš ga, ogovaraš ga, pričaš protiv njega, radiš protiv njega. To nije iskren odnos. I nije čisto tvog jezika, tvoju ruku. Nije sačuvan. Ne možeš sačuvati. Znači, to nije iskren odnos prema vjernicima. Odnosno, još viši stepen, da daješ prednost nad sobom, da ti je stalo do njega, da ti je stalo da on nauči vjeru, da ti je stalo da on ne skrene s pravog puta, da se trudiš na tom putu. Znači, da ti je cilj i da voliš i da božavaš Allah dželešanu time što ti je stalo da on bude u vjeri, da bude na hajru, na uputi. A ovo se vraća na jedne zanimljive riječi koje se prenose od nekih učenjaka Selefa, koji kaže, jedan od njih kaže, badetu en hadal halak. Kaže, volio bi da ova stvorenja, mislim na ljude, etaullahe, da su oni pokorni Allahu, u one lahmi kurida bil mekarid, a da moje meso bude kidano sa željeznim onim kukama. Znači, meni je toliko cilj i volio bi da su ljudi pokorni Allahu Dželšanu da mu robuju, i to je iskren odnos prema ljudima. Pa makar ja bio ovamo pokidan, ubijen, uništen i tako dalje. To hoće da kaže. A koliko ljudi ovakvih umetu, koji zaista ovako razmišlja, koji su cilj i muslimani umeti. Obično ljudi misle uglavnom o sebi, svojoj porodici, najdalje o svojoj porodici. Ili familija neka šira. Ili džemat, udruženja. Ko je sa njim, on je dobar. Ko nije sa njim, ne valja. To su neka skučena, uska mjerila. To nije islam. Islam je iznad toga. Tebi je cilj da ljudi budu Allahovi robi, da mu ispoljavaju ibade, da samo njemu robuju. Znači, to nam treba biti cilj. I u tome time se trebamo zaposliti. I zato su divne riječi koje se prenose od jednog velikog vojskovođe, velikog namjesnika, pobožnjaka i učenu osobu, a to je Mahmuda Nuruddin Zenkija. Osoba za vrijeme krstaških ratova koja je ujedinila Egipat i Šam, koja je pripremila Salahudina Ejubija, on je izašao nakon njegove države kao namjesnik, koji je poslije vratio kuc od krstaša, križara. Mahmud Nuruddin Zenki, njegove veličine je bilo to, mimo toga što je bio muđahid, mimo toga što je bio pobožna osoba, što je posvijetio čita svoj život za islam, za muslimane. U njegovo vrijeme normalno ljudi se smijavali neki sa njim. Rekli, ovaj preterije. Glumi, interes mu samo da on bude glavni. Znate kako to ljudi inače, ništa ne vjeruješ. Sve, kogo šta radi od hajra, nakaradno tumačiš. A od njeg se prenosi zanimljive riječi. Da bi njegova dova bila koju bi dovio. Kaže, Allahume unsur islame la Mahmuda. Njemu bilo ime Mahmud. Kaže, Allahum moj, pomozi islam, a ne Mahmuda, ne mene. Pomozi islam. Cilj mi je da pomogliš islam i radio je na tom. Znači, i vremenom, i trudom, i sve što je radio, radio na tom cilju. I zaista, i rodilo je to plodom, naravno. U širenju znanja, okupio kod sebe u lemu.
znači raširio da, da znači oživio tada umet. Tada je umet za njegovo vrijeme doživio preporod. Naravno naslanjao sa ludnoj ljubio, ali on je, on je u stvari napravio temelj sa ludnoj ljubio da, da bi vratio kuc. Da nastavimo njegovu, njegovu dovu koju je dovio. Kaže, Allahumme unsur islam ve la mahmuda. Allahu moj, pomozi islam, a ne mahmuda. Men hadel kelb mahmud. Ko je ovaj pas mahmud? Li jeste hekad nas, da bi on zaslužio pobjedu. Za sebe kaže, koji sam ja pas da bi ja zaslužio pobjedu? Islam treba da pobjedi. Zaista velike riječi. Znači, da osoba dođe na stepen, ne, naravno, oni sa strane čekali, ovo pretjeruje malo, patetično, ono, malo glumi, ovo, ono. Šta glumi? Hajde uradi ko što on uradio. Uradi nešto slično njemu, pa, pa dođeš na taj stepen da kaže, Allah moj, daj pobjedu islamu, a ne meni. Ovo što radi, moće da pobjedi islam, da ljudi budu Allahovi robovi, da se uspostavi islam, da ljudi, da ljudi znači, slijedi ono sa čime je došao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. A ne ja, ko sam bit, znači nisam bitan ja uopće, mene ostavite na stranu, ja ne zaslužujem pobjediti, meni treba pobjeda. Nego je cilj, cilj, znači ovo je taj iskreni odnos koji mi govorimo, ovo je taj tema koji mi govorimo. Kad kažemo nasihat, iskreni odnos prema Allahu, prema njegovoj knjizi, prema poslaniku, prema, prema vođama muslimana, prema običnim muslimanima. Koji je iskreni odnos? Ovo, da ti bude cilj, da Allahova vjera pobjeđuje, da ona bude uspostavljena, da ona zaživi, da je ljudi sprovode u praksi. Znači, čovjek kad dođe na taj stepen, e, to je taj, ta iskrena prava osoba. Koji je cilj nešto više, ima visoke ciljeve. I kamo sreće ono, znači, kamo sreće da je većina, da, da ima mnogo muslimana koji su na ovom stepenu, koji ovako razmišljaju, koji zbog ovog žive, ulaže trud i vrijeme na ovom putu. Naravno, nema sumnje da je, da je jako malo ovakvih ljudi. I kad se oni pojavi, oni budu ko neki nur, svjetlost umetu. I zaista je to tako. Što se tiče Selefa vezano za savjet, Ibn Ulejja kaže, prenosi to od Bekra Muzenija, kaže, ma faqa Ebu Bekr wa ashabu Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem bi saumi wala salati. Kaže, nisu nas nadvisili Ebu Bekr i ashabi Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem sa postom i namazom. Nisu on bolji od nas sa postom i namazom. Misli sa mnoštvom posta i mnoštva namaza. Walakin bi shay'in kana fi qalbi. Međutim sa nečemu što je bilo u njegovom srcu, mislim na Abu Bekra i ashabe. Alladhi kana fi qalbi al-hubbu lillahi wa nasihatu fi khalqihi. On pojašnjava, kaže ono što je bilo u srcu Abu Bekra, kaže to je ljubav prema Allahu dželešanuhu i kaže nasihat, savjet, mi ga prenosimo stvar iskren odnos prema njegovim stvorenjima. Volio hak istinu, volio Allaha dželešanuhu, što došlo do Allahšanu i želio da to zaživi u praksu. I tome se posvetio. I zato je Abu Bekr, Abu Bekr. On na jednu stranu, umet na drugu stranu. Zbog toga. Kaže Fudali Iyad. Kaže, ma edreka indena men edreka bi ketrati salatu sam. Kaže, kod nas, kaže, nije dostigao onaj koji je dostigao nešto sa mnoštvo namaza i posta. On negiramo da treba imati namaza i posta. I da oni doprinose ovome. To, oko toga nema sumnji. Kaže, wa innema edreka indena bi sehal enfus. Neko su, kaže, dostigli oni koji su dostigli visoke stepene. Kaže, bi sehal enfus, a to je stvar sa bogatstvom duši, širinom duši, koja ima dušu veliku za ljude. Znači, ljude danas se zlo, čini im ezije, tako dalje, a on čini dobro. Ne da bi bio lud budala, nego hoće da učini hajra. I ne obazire se za podapinjanje kuke i slične stvari koje se radi protiv osobe. Toliko je bogat da radi samo za interes ljudi, a naravno zbog vjeri. Cilj da se vjera raši. I vaselameti su dur. I čisto srce, čista prsa u odnosu prema ljudima. U nushu lil umme i kaže iskren odnos prema umetu. Iskren odnos prema umetu u kontekstu smo malo prije spomenuli. Kaže Abdullah ibn Barek, kad je upitan, on kaže, evo amal eftel, koje je djelo je najbolje od djela koje imam, dobrih djela, kaže, en nushu lillahi. Kad to je kao iskren odnos prema Allahu dželešanu. Nema boljeg djela od toga. Odnosno, ovdje misli na to da čovjek izbaci sebičnost iz sebe. Da ima više ciljeve. Da mu je cilj Allahova vjera. Normalno, prvo kroz njega, a onda i da se prenese to na druge ljude. A onda ostavljamo šude da pojasnimo adabe. Adabe koje se prenesu od Selefa po pitanju savjeta, iskrenog odnosa i tako dalje. Ako zaista želiš iskreno se obhoditi, želiš da posavjetuješ nekoga, kako bi se trebao obhoditi?
prenosu sa Selefa, kada je da je radu nesihate ehadni, kada bi htjeli nekog da posavjetuju. Va'adhuhu sirren. Oni ga kaže, oni bi, kaže, njemu održali vas. Odnosno, posavjetovali bi ga tajno. Hata kale ba'duhum, kaže, tako da se od nekih prenosi od Selefa, kaže, men va'ad, ovo sve od ređa pa prenosim, kaže, men va'ad ahahu fima bejnehu a bejne, fima bejnehu a bejnehu, kaže, fahinu sija. Kaže, ko posavjetuje svoga brata, odnosno i kritikuje va'ad, znači može savjeti kritika, ukaže na nešto. Kaže, on to čini, učini, kaže, između sebe i njega, na samoga, znači, sretni ga i kaže. I kaže, to je nesija, to je savjet. وَمَنْ وَعَدَهُ عَلَى رُؤُسِ نَاسِ فَيْنَمَا وَبَحَهُ. A kaže, ako, kaže, savjetuje nekog muslimana, عَلَى رُؤُسِ نَاسِ, pred svim ljudima, kaže, u stvari, to je kritika, ili može biti sramoćenje. Znači, hoćeš savjet, hoćeš da ostavi traga i djeluje na osobu, znači, na samoga posavjetu, nađi situaciju, nađi priliku, on napravio prekršaj ili zaslužio nečem da se podrži, podstakne, nađi priliku i na samo sa njim se izvoji i imaj uvod, znaj kako da počneš. Znači, ako ga kritikuješ, spomeni prvo dobre stvari. Spomeni dobre stvari. Spomeni one mnogo hajra koji čini, koji znaš od njega. A onda spomeni tu neku grešku koju pravi, koju treba popraviti da potpunio na hajr. Tako je osoba lakše prihvata. Tako je ljudski nefs tako prihvata. A onda, ako hoćeš da ga posavjetuješ, znači ne da ga kritikuješ, da mu daš iskren savjet po pitanju nečega, vidio si neče, mogao me koristiti, znači idi na samo. Nemoj pred ljudima. Pred ljudima ljudi ne prihvataju, reaguju negativno. I čak neće nikad zaboraviti. Može čak reagovati na licu mjesta. Može ti uzvratiti. Znači, proizvodi neprijateljstvo i mržnju. Kaže, podalje Iyad, kaže, al mu'minu jesturu vajansah. Pravi, znači iskreni mu'min, kaže, skriva tuđe i maha nedostatke i savjetuje. Posavjetuje ljudi. Kaže, vol fađiru, fađir znači grešnik. Fađir grešnik znači onaj koji ne mari, znači, ravnom domu, znači, boli njega briga. Kako će ko šta doživjeti. Kaže, jehteku vaju ajir. On kaže, narušava granice. Znači, sramoti i ajir iznosi mahane. On iznosi mahane i sramoti, znači ne samo pred njim, nego pred ljudima drugim. A to rade osobe, znači, koje hoće, znači, kojima nije cilj da se popravi stanje kod nečega. A to nije istinski pravi savjet. Također, Ibn Abbas je upitan naređivanje dobra sultanu, namjesniku i negiranje nekog munkera, da mu se zabrani neki munker. Pa jedan odgovorio, poznati više, in kunte fa'ilen fela bude fima bejneke u bejne. Kaže, ako već to hoćeš, kaže, to radi između sebe, između njega. Znači, otiđi, daš da se sam sretneš sa njim i ukažeš. Tada je očekiva da možda prihvati tvoj savjet. A da ti odiš među ljude na po hudbe i kažeš, ovaj naš namjesnik, ono što je uradio, onu igranku što je organizio, ona je mevlu što je organizio, nema hajra u njemu, nema ovako onako. Znači, to nije savjet, znači, to je sramoćenje. Drugo je, a naravno, to treba razvojiti od onog kada se pojašnjava propis, pa učeni ljudi pojašnjavaju tako da ne govorimo. Ovdje, ako ti je cilj savjet, da popravi stanje. Ako se ne može drugačije, osim da se javno govori, napiši, to je druga stvar. Ali ovako, hoćeš ti da se popravi stanje kod nekog, znači, ako hoćeš da zaista ostavi traga, da se promijeni, znači, rješenje, vidi se iz govora. Znači, i zaista ti iskreno imaš iskrenu namjeru prema njemu, želio bi da se popravi njegovo stanje, idi na samo. Sjedni sa njim na samo, nađi priliku, prenesi mu što imaš reći, inšala očekivati i uglavnom se prihvata ta stvar. I čovjek to voli kod tebe i zavoli te zbog toga što se tako je. Čuvaš njegovu stvar, stalo ti je do njega. Međutim, javno i pričanje njemu i zaliđu još gibet, još potvar izmišljanja na te stvari, nema sumnje da to otvara vrata mržnje i neprijateljstva. A opet da završimo s ovim, da završimo se, vratimo na ono, znači, šta znači iskren odnos prema Allahu, prema Allahovoj knjizi, prema poslaniku, prema namjesnicima muslimana, prema muslimanima uopćeno, iskren odnos u stvari ovo stanje. Da ti je stalo, da ti je cilj da oni budu pravi, istinski Allahovi robe, da obožava lažešanu, da praktiku vjeru. Tu nam treba biti cilj. U kontaktu sa ljudima, tako bi se trebali ponašati. Ne možemo mi nikog natjerati.
i ne koristite uvijek samo riječ, nego treba tražiti metode, načine kako da se to dostavi. Ali se vraća na nas. A da bi mi to radili, da bi to mogli ljudima drugima prenijeti, prvo moraš sa sobom raščistiti. Znači, neće osoba koja je slaba, koja je tanka u vjeri, koja je grešnik, noću, danju, nije bitno, na sam ovako, onako, da on sad ide drugima da savjetuje, da to smog, ne možemo to smjeti snage, on je slab, on je šupanj. Ako on šupanj, kako će on dalje pričati? Ne može. Znači, što ovo nama treba? Prvo nama treba, da bi Mahmud, Nuruddin Zenki, došao na ovaj stepen, da radi, da mu je cilj, da napravi preporod umetu, da osnaži umet, ujedini ga, da bi mogli krstaše protjerati islamskih država i islamskih mjesta, i da ujedini onaj dio umeta onda u Šamu i u Egiptu, znači da dođe na ovaj stepen, znači zaista prvo mora sa sobom raščistiti. A naravno, on imao divnog oca, od oca je krenuo, od Imadu Dina Zenkija i tako dalje. Znači, ali ovdje ga krasi ta njegova pobožnost, iskrenost u djelima i ono što je radio. Znači, nevjerojatno velika stvar. I to je govorio o našem iskrenom odnosu prema ljudima oko nas. Molim Allah Dželešanuhu da nas učini od onih koji su iskreni i prema Allahu i prema njegovoj knjizi, prema poslaniku, prema muslimanima. Subhaneke Allahumma ente ešhedu en la ilaha illa ente estagfiruke ve etubu ilejk.